Šef operacije u delegaciji Evropske unije i ostali zvaničnici su ovom prilikom obišli prihvatni centar za migrante u Vranju, u kojem je trenutno smešteno oko 170 migranata. Podrška Evropske unije u ovom centru, kao i ostalim prihvatnim centrima za azil, obuhvata obezbeđivanje uslova za adekvatan smeštaj, ishranu, pristup zdravstvenoj nezi, zaštitu migranata, a posebno ranjivih kategorija kao što su žene i deca. Evropska unija je sa skoro 100 miliona evra od početka povećanog priliva migranata 2015. godine najveći donator Srbiji u upravljanju migracijama. Svesni smo da odgovor Srbije na migracione izazove ne bi bio moguć bez značajnog doprinosa lokalnih zajednica i gradova na čijim teritorijama borave migranti i izbeglice. I to što smo vidjeli, što smo radili, rezultat je jednog partnerskog odnosa Evropske unije koja je finansirala celu ovu priču, ovaj projekat, s jedne strane, s druge strane i logistički svake druge podrške ove naše lokalne zajednice, a naravno moram tu da spomenem i ministarstvo i vladu Republike Srbije. Prošle godine smo otvorili vrtić i ambulantu, ljudi imaju zaista pristojni smeštaj, pristojnu ishranu i mislim da u svakom slučaju smo poštovali te neke osnovna životna prava i slobode ovih ljudi. Prihvatni centar u Vranju funkcioniše na jedan kvalitetan način i to zahvaljujući saradnji svih relevantnih institucija Republike Srbije. Posebno bi se zahvalio delegaciji Evropske unije koja je prepoznala naše potrebe, tako da smo u toj saradnji dostigli neke standarde koji zadovoljavaju sve svetske standarde, kako bi mogao da kažem. Tako da želim da se ta saradnja nastavi, svaka pomoć nam je dobro došla, a nadam se da su oni zadovoljni kako su utrošena sredstva koje su oni opredelili za ovaj prihvatni centar. Vranje nije samo najbolji centar po kvalitetu smještaja ovih lica, Vranje je i najbolji centar po relaciji sa lokalnom zajednicom. Znate, grad Vranje je bio u situaciji da 2015. godine najveći broj migranata prođe preko teritorije grada Vranje bez jednog incidenta i sve to što Vranjanci kažu, što su naučili, što znaju, oni su ovdje upotrebili. Ovo je centar koji funkcioniše u potpunosti u duhu zajednice i gdje nije bio, kako rekoše prethodnici, ni jedan problem. Nadam se da neće biti. Ovih 120 i nešto ljudi koji trenutno žive osjećaju se kao deo zajednice, a zajednica ih je prihvatila kao sebi ravnopravno i to je ono što je najvrednije od svega ovoga. Zvaničnici su posjetili izložbu Ostavljena sećanja koja je postavljena na platovu ispred Narodnog muzeja u Vranju i koju čine 20 fotografija igračaka dece migranata koje su ostale za njima tokom trajanja zapadno-balkanske rute i velikog prolaska migranata preko teritorije Republike Srbije. Ova današnja izložba je samo deo onoga što smo svi mi prošli i svedočili od 2015. do sada. Slike koje su ovde izložene su nečije emocije i nečiji doživljaj zaleđeni u datom trenutku. Slike koje danas možete ovde da vidite su zaboravljene uspomene hiljada i hiljada dece koja su prošla kroz Srbiju i ono što posebno želim da naglasim je da se zahvalim i lokalnom stanovništvu Vranja na razumevanju, solidarnosti i podršci. Ova izložba je zaista jedan potresan čin onih ljudi koji su preživjeli veliku Golgotu, a naročito one najosjetljivije kategorije ljude, to su deca. Dakle, svaka fotografija govori za sebe, svaka fotografija ima svoju istoriju, svaka fotografija predstavlja svaki trenutak patnje, odnosno kamen u onom mozaiku patnje koje je proživeo ovaj migrantski narod, odnosno ova migrantska populacija koja prolazi kroz našu zemlju i kroz grad Vranje. Navedene aktivnosti kojima je podržano Vranje kao grad na čijoj teritoriji borave migranti sprovode program Ujedinjenih nacija za razvoj, Svetska zdravstvena organizacija, Međunarodna organizacija za migracije i Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge.